U narednim minutima, Žiko, uživat ćemo u muzici etno grupe Gergina. Siniša Čelojević ispred ove organizacije reći će nam nešto više o tome što ova etno grupa izvodi. Ja ću pozdraviti publiku na maternjem vlaškom jeziku Buna Zoa. Udruženje Gergina je formirano 2009. godine radi očuvanja običaja, kulture, tradicije, jezika i identiteta Vlaha. Sa ponosom mogu da kažem da je tim udruženja Gergina kreirao vlaško pismo u ćiriličnoj i latiničnoj verziji koji je 24. januara 2012. usvojio Nacionalni savet Vlaha. Imamo bogatu izdavačku delatnost, štampali smo 20 knjiga na vlaškom pismu, izdali smo 10 kompakt diskova sa izvornim vlaškim pesmama i kolima i organizovali smo seminar za prosvetne radnike koji sada u osnovnom obrazovanju predaju predmet vlaški govor sa elementima nacionalne kulture. I danas ćemo čuti koju vlašku pesmu? Danas ćemo čuti u izvođenju grupe Gergina jednu izvornu vlašku pesmu Mamžurat gdje mi djevori na srpskom zaklanam se 1000 puta. Recite mi samo još kratko, imate festival vlaške muzike. Udruženje Gergina već 10 godina organizuje internacionalni festival vlaške muzike, isto imenog naziva. I okupljate ljude iz svih krajeva. I okupljamo Vlahe iz svih država gdje žive na Balkanu, dvodnevnog karaktera i uvek je vezan za vaskršnji ponedeljak i utorak. Pozdravit ćemo narednom pesmom sve vaše prijatelje, učesnike i gledaoce vašeg festivala. Izvolite, etno grupa Gergina. Jako šipenica oko